Po prvi put Savez lovačkih društava Tuzlanskog kantona organizuje manifestaciju naziva Dani Saveza lovačkih društava. Ovoga puta ljubitelji lova okupit će se na mjestu Vis, nadomak Gračanice, gdje je predviđeno cjelodnevno druženje, koje će pratiti razne aktivnosti i takmičenja. Ovo je prvi put da Savez lovačkih društava Tuzlanskog kantona organizuje ovakvu jednu manifestaciju, ove susrete. I nazvali smo i Dani Saveza lovačkih društava Tuzlanskog kantona, obzirom da je 3. septembra 1995. godine formiran savez, tako da se puni, u tom periodu se sad puni, znači 22 godine postojanja saveza. To će biti takmičenje gađanja glinenih golubova, zatim će biti revijalna izložba pasa lovačkih, zatim će biti izložba trofeja lovačkih, tu će biti i ocjena trofeja, najboljih trofeja u prošloj godini. Tako da ovo ostalo druženje, smotra i tako dalje, znači bit će dosta aktivnosti. Savez lovačkih društava Tuzlanskog kantona sa oko 7000 članova predstavlja najveći savez u Federaciji Bosne i Hercegovine. U 22 godine postojanja i rada ostvarili su uspješne rezultate, posebno edukativnog karaktera. Formiran je iz razloga zato što bilo potreba da se lovačka društva na području Tuzlanskog kantona usklade svoja djelovanja, znači zakonske aktivnosti koje su predviđene za saveze lovačkih društva su uglavnom edukativnog karaktera, nekakvog planiranja u lovstvu. Puno je urađeno na s aspekta edukacije lovaca, ustrojavanja zaštite lovišta i divljači, ustrojavanja lovočuvarske službe, zatim ocjene trofeja, izložbe pasa, razvoja kinologije. Cilj održavanja manifestacije Dani Saveza lovačkih društava Tuzlanskog kantona jeste na zabavan i interesantan način široj publici predstaviti aktivnosti lovaca, te lov koji može biti zanimljiv hobi i sport. Okupljanje ljubitelja lova očekuje se sutra 10. septembra sa početkom u 11 sati na izletištu Vis, a manifestacija Dani Saveza lovačkih društava Tuzlanskog kantona održava se pod generalnim pokroviteljstvom vlade Tuzlanskog kantona.